Sezona letnjeg bijatlona bliži se kraju. Uskoro će početi i nadmetanja na snegu. Reprezentativci Srbije nedavno su se vratili sa takmičenja u Bugarskoj, a treneri Vencislav Ilijev i Almir Čeković zadovoljni su postignutim rezultatima. Letnji bijatlon treći po redu održan je u bugarskom ski centru Belmiken. Učešće je uzelo 60 takmičara iz Srbije, Rusije, Kazahstana, Makedonije, Grčke i zemlje domaćina. Značajan uspeh postigli su članovi bijatlon reprezentacije Srbije. Naši takmičari imaju zavidnu kondicionu i fizičku pripremu. Edin Hodžić je imao fantastično vreme, znači prvog dana trke sprinta, gde je zauzeo 8. mesto na minuti 55 sekundi iza prvoplasiranog Vladimira Ilijeva, koji je među 15 najboljih takmičara na svetu i koji se trenutno visoko kotira na svetskom kupu. Takođe, treba pohvaliti i trke Hodžić Ređepa, koji je bio 13. u trci sprinta, Abdi Dženisa, koji je u obe trke iz pursuita i sprinta bio drugi, Džeković Denisa, koji je oba dana i u trci sprinta i u trci pursuita bio drugi, i takođe, dobar rezultat Majde Drndić, koja je u jednoj veoma jakoj konkurenciji uspela u trci sprinta da zauzme drugo mesto na 47 sekundi iza prve Marije Zdravkove i u trci sprinta bila je treća. Ako je suditi po postignutim dosadašnjim rezultatima, bijatlonci Srbije imaće beričetnu zimsku sezonu.